Uvažene dame i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo što imam priliku da vam se danas obratim ispred Narodne banke Srbije i zahvaljujem se na pozivu da uzmemo učešće na ovoj konferenciji. Narodna banka Srbije, koja je ove godine proslavila 135 godina svog postojanja, ključni je čuvar monetarne i finansijske stabilnosti u Republici Srbiji. U prethodnih 7 godina, koliko je guverner, gospođa Tabaković, na čelu ove institucije, Narodna banka Srbije u potpunosti ispunila svoje zakonske ciljeve. Postignuta je i očuvana cenovna i finansijska stabilnost, zahvaljujući čemu u Srbiji danas građani lakše i bolje žive, a privredni subjekti posluju u stabilnom okruženju povoljnom za poslovanje. Poboljšana je poslovna klima i izgledi za privredni rast, inflacija je s dvocifrenih nivoa svedena na nivo uporediv sa evropskim zemljama i 6. godinu zaredom je na niskom nivou. Obezbeđena je relativna stabilnost kursa dinara prema evru, devizno tržište je stabilno, putanja javnog duga opadajuća, eksterna ravnoteža smanjena, a deficit tekućeg računa više nego pokriven prilivom stranih direktnih investicija. Građani sve više štede u dinarima, pa je tako dinarska štednja danas 4 puta veća nego u 2012. godini. Paralelno sa obezbeđenom stabilnošću finansijskog sistema i značajnim strukturnim reformama, kreiran je povoljan poslovni ambijent koji privlači strani kapital. Postignuta stabilnost privlači veliki broj stranih investicija. Republika Srbija je prva od zemalja u regionu po prilivu SDI, pri čemu se veći deo ostvarene dobiti u Republici Srbiji koristi za reinvestiranje, oko 60%, što dodatno govori u prilog povoljnim uslovima poslovanja u Republici Srbiji. Naporima Narodne banke Srbije rešeno je i nasleđe problematičnih kredita, a kamatne stope na dinarske kredite stanovništvu danas su 2 puta niže, a privredi 3 puta niže nego 2013. godine. O adekvatnoj monetarnoj i fiskalnoj politici koja je vođena u prethodnom periodu govori i to što je rating agencija Fitch Ratings nedavno povećala kreditni rating Srbije za dugoročno zaduživanje u domaćoj i stranoj valuti, te smo samo na korak od postizanja investicionog ratinga. Prema oceni agencije Fitch, povećanje kreditnog ratinga Srbije rezultat je očuvanja cenovne stabilnosti i fiskalne discipline, kontinuiranog jačanja bankarskog sektora i unapređenja poslovne klime. Narodna banka Srbije sa guvernerom gospođom Tabaković na čelu pokazala je u prethodnom periodu da je uz kontinuiranu posvećenost ostvarenju svojih osnovnih ciljeva monetarne i finansijske stabilnosti usmerena i na aktivnosti u domenu inovacija, svesna svoje uloge katalizatora promjena na tržištu finansijskih usluga. U prethodnom periodu je preduzet veliki broj kako normativnih aktivnosti kroz pripremu predloga zakonskih rešenja i donošenje podzakonskih akata kojima se otvaraju vrata za dalju digitalizaciju i razvoj inovativnih platnih rešenja, ali kroz razvoj najsavremenije platne infrastrukture. Na predlog Narodne banke Srbije prošle godine je usvojen set savremenih zakonskih rešenja, između ostalog usvojen je zakon o izmenama i dopunama zakona o platnim uslugama, kojim se doprinosi većoj transparentnosti pri pružanju platnih usluga, boljoj informisanosti korisnika i posledično većoj zaštiti korisnika, zatim zakon o međubankarskim naknadama i posebnim pravilima poslovanja kod platnih transakcija na osnovu platnih kartica kojim su ograničene međubankarske naknade, što je posledično dovelo do većeg broja prihvatnih mesta sa POS uređajima i veće upotrebe kartičnih plaćanja. Posebnu pažnju je privukao zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu, kao i propis Narodne banke Srbije kojim je uređen proces video identifikacije, čime su stvoreni preduslovi da se identifikacija klijenta vrši bez njegovog odlaska u poslovne prostorije finansijske institucije kroz proceduru koja obezbeđuje potpunu sigurnost i bezbednost prilikom procesa video identifikacije. Uskoro slavimo godinu dana vrlo uspešno funkcionisanja IPS NBS, najsavremenije vrste platnog sistema koji omogućava da se prenos novčanih sredstava izvrši u roku od samo par sekundi,
trenutno je prosečno vreme obrade transakcije 1,18 sekundi, a pored izvršavanja instant plaćanja korišćenjem standardnih načina plaćanja, dakle putem elektronskog i mobilnog bankarstva, infrastruktura IPSNPS omogućava realizaciju instant plaćanja na prodajnom mestu trgovca, korišćenjem QR koda ili NFC tehnologije, kao i uslugu preuzimanja podataka o računu, odnosno fakturi na zahtev platioca, bill presentment i uslugu centralne adresne šeme, to jest izvršavanje instant plaćanja na registrovani pseudonim korisnika platnih usluga, kao što je, na primer, broj mobilnog telefona. Narodna banka Srbije je jedna od nemnogo centralnih banaka koja je uvela regulatory sandbox koji omogućava svim zainteresovanim pravnim licima i preduzetnicima da testiraju svoja inovativna platna rešenja, bez da se od njih zahteva da prethodno pribave dozvolu Narodne banke Srbije za pružanje platnih usluga, te samim tim i bez svih pratećih troškova tog postupka. Na inicijativu guvernera ovih dana pokrećemo i aktivan dijalog sa blockchain zajednicom u našoj zemlji, a pre nekoliko dana ste imali priliku da čujete da je Google Merchant Account dostupan u Republici Srbiji, čemu u značajnoj meri doprinela upravo Narodna banka Srbije. Razmatramo i pokretanje inovacionog huba ili sličnog formata u cilju identifikovanja i unapređenja start-up ekosistema za sve privredne delatnosti. Narodna banka Srbije nastavit će svoje aktivnosti usmerene ka tome da građani Republike Srbije mogu na bezbedan način da koriste najsavremenije inovativne finansijske usluge, a da privredni subjekti posluju u pogodnom poslovnom ambijentu. Naravno, značajna je uloga drugih tržišnih učesnika, banaka, pružalaca platnih usluga i drugih finansijskih institucija na kojima je da odgovorno postupaju u radu sa svojim klijentima, a da istovremeno budu proaktivni i prate najnovije svetske trendove i iskoriste brojne mogućnosti koje im daje važeći zakonski okvir. Zahvaljujem se prisutnima na pažnji i želim vam uspešan nastavak konferencije. Hvala.